uzvratnu posetu kolegama iz policijske uprave u Prijepolju stigla je delegacija Internacionalne policijske asocijacije iz Češke, koja se pre svega ogleda u organizovanju kulturnih i sportskih manifestacija, usavršavanju svojih članova putem seminara i drugih vidova aktivnosti. Čelni ljudi opštine Prijepolje predstavnicima strukovne organizacije iz Češke zaželeli su tokom prijema prijatan boravak u Prijepolju i podržali saradnju sa policijskim službenicima iz IPA regija Prijepolje. Drago mi je da Prijepolje kao opština sarađuje sa vama uopšte da, je, znači, da razvija druženje između opština, odnosno građana u drugim zemljama, da se pravi jedna ovakva saradnja, jer druženje, prijateljstvo je jedna vrlo bitna stvar, razmjena iskustva, pogotovo u poslovima, znači, koji obavljate i sa našim, da kažem, radnicima iz Ministarstva unutrašnjih poslova, je vrlo značajno za nas. Mi kao lokalna samouprava imamo izuzetnu saradnju sa našim Ministarstvom unutrašnjih poslova, što sigurno doprinosi za jedan miran i stabilan život u ovoj opštini. Mi tu saradnju pozdravljamo i podržavamo. Obavešteni smo o boravku delegacije naše u Češkoj. Oni su još informovali kad dolazili u nas. I znamo da oni nose izuzetne utiske i uspomene iz tog boravka. Oni prinesi veoma dobre spomenke u vas. Zajedno smo se potrudili da pokušamo da vratimo istom merom. Od 2. do 7. avgusta IPA regija Prijepolje organizuje druženje za svoje članove pod nazivom Drugi policijski rafting Limom za tvoj savršen dan, kao i niz drugih manifestacija za svoje kolege iz Republike Češke. Uvaženi domaćini, želim da vam se zahvalim na srdačnoj dobrodošlici u ime grada Prostjeva i sportskog kluba policije regiona Olomec. Također vam prenosim im pozdrave od predsjednika naše opštine Miroslava Pištaka. Mi smo jako zadovoljni sa saradnjom sa vašom policijskom upravom i predstavnicima IPA regije i nadamo se da će se ona u budućnosti nastaviti. Internacionalna policijska asocijacija je strukovno udruženje policijskih službenika, kako aktivnih, tako i penzionisanih.